U svetu se danas obeležava Međunarodni dan borbe protiv rasne diskriminacije. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić upozorila je da rasizam u Srbiji još nije u potpunosti iskorenjen i da se često ignoriše i negira. To potvrđuje činjenica da građani Srbije, ali i predstavnici organa javne vlasti, još imaju veliku distancu prema Romima, iako su svesni činjenice da su Romi društvena grupa koja je najviše diskriminisana, kaže se u saopštenju. U pojedinim školama prisutna je segregacija romske dece, a neadekvatni uslovi stanovanja i život u neformalnim naseljima znatno otežavaju pristup drugim ekonomskim i socijalnim pravima. Poverenica apeluje na nadležne državne organe da odlučno reaguju u slučajevima rasne diskriminacije. Zaštitnik građana Saša Janković ocenjuje da su kvalitetno obrazovanje i dosledna primjena propisa najbolji lekovi za eliminaciju rasne diskriminacije, kao i da rasnoj diskriminaciji najviše pogoduje siromaštvo.